Direktor specijalne bolnice za rehabilitaciju Banja Koviljača, primarius dr. Aleksandar Jokić, pred prepunom svečanom salom bolnice prezentovao je zaposlenima i predstavnicima lokalne samouprave prestižnu nagradu Brand Leader Award 2016, koju je specijalna bolnica dobila kao lider u postavljanju novih standarda u inovativnosti, profesionalnosti, kvalitetu, pouzdanosti i konkurentnosti u oblasti medicinskog i wellness turizma u regionu Jugoistočne Evrope. 28. septembra specijalna bolnica za rehabilitaciju je na jednom prestižnom manifestaciji tržišta Jugoistočne Evrope u Sava centru dobila jedno prestižno međunarodno priznanje, to je Brand Leader Award za 2016. godinu kao lider u oblasti wellness i zdravstvenog turizma Jugoistočne Evrope. Ovo je jedna u nizu nagrada koje je naša bolnica dobijala i koje ćemo nadamo se i dobijati u buduće, ali je od značaja prvo što je istaknuta u prvi plan, znači na jednom konkurenciji 30 zemalja, 450 učesnika na tom međunarodnom skupu, gdje je upravo specijalna bolnica dobila nagradu da je lider u ovoj oblasti zdravstvenog i wellness turizma, a samo dan pre dobijanja nagrade 27. septembra je specijalna bolnica ove godine ostvarila rekordan broj posetilaca. Iako smo već od najde ranoga proleća svakoga dana obarali rekord iz prethodnih godina, 27. septembra 2016. godine smo imali 604 stacionalna pacijenta, što se ne pamti u nekoj novijoj istoriji lečilišta u Banji Koviljači. Zajedno sa ambulantnim pacijentima koji dolaze na lečenje, to je više od 1100 ljudi dnevno na terapijama. Evo sada smo već ulazimo u oktobar mjesec, sezona u Banji Koviljači ne jenjava, znači niti interesovanje, popunjenost kapaciteta, sve do kraja novembra maksimalno popunjeno, nikad veći broj pacijenata, nikad veći broj zaposlenih i danas ćemo i za sve naše zaposlene da priredimo upoznavanje sa nagradom koju su svi oni dobili, ja sam je samo primio u ime kolektiva u Beogradu i imat ćemo tim povodom jedan mali koktel da jednostavno svi zajedno proslavimo ovu nagradu. A ja sam kao neko ko je ispred ustanove primio tu nagradu, izjavio i u Sava centru, a evo i ovdje, da sam jako ponosan što su sa nama tamo bili svi oni koji podržavaju naš rad. Znači, primiti nagradu zajedno sa svojim prvim saradnicima, cijelim marketing timom, to je bio predstavnik Ministarstva zdravlja, predstavnici, predsjednik upravnog odbora bolnice, nadzornog odbora bolnice i predstavnici grada Loznice. Tako da smo svi zajedno bili tamo prisutni i svi zajedno smo podelili radost i tu nagradu, kažem, i to je ono što nam uliva nadu da ćemo nastaviti dalje, jer ovo je jedna snaga, znači više, toliki broj pacijenta, toliki broj zaposlenih, sigurno za Banju Koviljaču posle ove nagrade, nadam se, dolaze bolji dani. Sada se polako ovih dana priprema novi devetomesečni izveštaj, već na nivou onog šestomesečnog mi smo za 10% premašili plan koji smo predvideli. Znači 10% više je bilo i gostiju, 10% veći bio promet, a sada se nadamo i većem procentu od toga. I bilo je zanimljivo u Sava centru slušati poslanike koji se bave na najviši nivou turizmom, znači to su bili predstavnici Ministarstva turizma Republike Srbije, Republike Srpske, Federacije BiH i iz drugih zemalja. I kada smo čuli prognoze neke za ovaj deo Evrope da se predviđa rast u sljedećoj godini 4%, a vi ostvarite jednoj Banji Koviljači više od 10% rasta, mi zaista moramo biti optimisti da, i mi smo svedoci toga, to smo i tamo rekli da je to segment zdravstveni turizam i segment turizma koji će najbrže rasti u Evropi, ali mi smo negdje iznad prosjeka i ne samo Srbije, nego i regione. Šta tačno ova nagrada znači za dalje rad specijalne bolnice? Pa ovo znači jedno veliko priznanje radnicima da shvate da je u stvari njihov rad, da se svaki rad isplati i da što više mi budemo radili, više će biti pacijenata, samim tim više novca, ne samo za bolnicu, nego i za Banju Koviljaču, grad Loznicu i Srbiju. I nadamo se da ćemo dalje nastaviti da pomeramo granice i da pokažemo da je u našem mjestu od našeg posla može da se živi i da bude svima lepo i da mladi ljudi ostanu ovdje da radi i da jednostavno grade svoju budućnost. Šesta po redu biznis konferencija Turističko tržište Jugoistočne Evrope SET 2016 održana je u Sava centru pod pokroviteljstvom Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija Republike Srbije, a ciljevi su unapređenje konkurentnosti i povećanje prihoda turističkih privreda u regionu Jugoistočne Evrope, jačanje regionalne saradnje, rast prometa turista između zemalja u regionu i privlačenje turista udaljenih tržišta. Konferencija je okupila više od 400 najznačajnijih predstavnika poslovne turističke zajednice koja se odnosi na donosioce odluka u vodećim kompanijama iz oblasti turizma, saobraćaja kao i visoke predstavnike relevantnih međunarodnih organizacija i privrednih asocijacija.